U produkciji televizije Pirot nastao je novi dokumentarno-istorijski serijal Priča o dve Srbije. Kroz 4 epizode prikazan je Pirot u 19. i 20. veku i tranzicija kroz koju je prošao na putu razvoja iz Turske kasabe u industrijski grad. Prva epizoda je na programu televizije Pirot sutra u 20 sati. U prvoj epizodi pokušat ćemo da suprotstavimo dve Srbije, dakle onu ruralnu i onu urbanu iz druge polovine 19. veka, dakle to je onaj period kada Pirot konačno potpada pod Srbiju, dakle oslobođenje od Turaka. U kasnim epizodama pokušat ćemo kroz sudbine dva čoveka, Dimitrija Mladenovića, koji u Pirotu naravno poznati kao Mita Gaga, osnivača Tigra, i Dragoljuba Divanovića, jednog od najznačajnijih intelektualaca Pirota, pa i čitave Kraljevine Jugoslavije iz perioda između dva svjetska rata, pa i poslije drugog svjetskog rata, da predstavimo kako je sve to izgledalo i koje su to bile sukobljene ideje. Suprotstavljene ideje i stavove Dimitrije Mladenović i Dragoljub Jovanović žustro su branili. Oboje su se borili u Velikom ratu za oslobođenje zemlje, a u miru su bili direktni politički oponenti. Njih dvojica su imali prvi pravi veliki direktan sukob, iako su i pre toga suočeljavali svoje mišljenje, ali 35. na izborima bili su direktni protivnici ovde u Pirotu na izborima koje je tada raspisao Milan Stojadinović kao predsjednik vlade. Stojadinović jeste pobedio na nivou čitave Kraljevine Jugoslavije sa svojom Jerezom, ali je udružena opozicija u Pirotu tada pobedila i Dragoljub Jovanović je odneo jednu od najubedljivijih pobeda. Za potrebe ovog serijala korišćeni su originalni i verodostojni izvori, pored ostalih oni koji se čuvaju u Istorijskom arhivu u Pirotu i Institutu za savremenu istoriju. Također imali smo pristup i arhivi RTS-a. Kao i za svaku i za ovu priču, najznačajniji su relevantni sagovornici. Sarađivali smo sa Davorom Lazarevićem, direktorom Pirotskog arhiva, zatim Tomislav Panajotović se bavio likom i djelom i Dragoljuba Jovanovića i Mite Gage i učestvovao je u procesu njihove rehabilitacije. Naš stari saradnik i Dragoljub Zlatković, on je nama bio veoma značajan zato što je on uvek beležio i predanje iz Pirotskog kraja. Sa nama su sarađivali i Srđan Cvetković, naučni saradnik Instituta za savremenu Srbiju, i ono što čini mi se da je najvažnije, sarađivao je sa nama i profesor Dimić, tako da imamo i kao sagovornika akademika. U produkcijskom timu pored Veljkovića je i Milan Panić, koji je bio zadužen za grafički dizajn, režiju i montažu, i snimatelj Miloš Manić. Projekat je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Premijerno emitovanje epizoda je subotom u 20 sati, repriza je nedeljom u 19:10.